Radi se zapravo o reorganizaciji transfuziološke službe na nivou čitave države u skladu sa propisima koji su potrebni da se usklade sa evropskim direktivama kako bismo mogli da budemo pripojeni Evropskoj uniji. Znači, moramo saglasiti naše zakone sa zakonima koje važu u Evropskoj uniji i u tom smislu se započelo sa reformom najpre četiri grane: transfuzija, transplantacija matičnih ćelija, transplantacija solidnih organa i vantelesna oplodnja. I u ovim oblastima su započete reforme koje se konkretno, kada je transfuzija barem u pitanju, svode na to da su čitave službe podeljene u dve grupe. Imamo ovlašćene transfuziološke ustanove, to su veliki univerzitetski centri, Novi Sad, Beograd, Niš i Kragujevac, koji će imati pravo da prikupljaju, testiraju i distribuiraju krv svim ostalim malim službama, to su bolničke banke krvi koje će postojati, odnosno koje postoju u svakom gradu, u svakoj bolnici. S tim u vezi, taj proces je teče tako da se postepeno jedan po jedan centar pripaja ovim većim centrima i do kraja godine, do 1. januara 2019. bi trebalo da sve bolničke banke krvi budu transformisane, odnosno da svi gradovi dobiju banku krvi. Konkretno kada je Pirot u pitanju, znači mi smo, da kažem, pioniri, mi smo prvi centar koji je bio pripojen Zavodu za transfuziju krvi Niš, s obzirom da mi geografski pripadamo Nišu, Niškom regionu, i mi smo, da kažem, u ovom sistemu pripremnom, evo već punih 9 meseci skoro. Za to vreme došlo je do sledećih promjena. U Pirotu više ne može da se da krv u našoj službi. Dakle, naši dobrovoljni davaoci krvi mogu da daju krv isključivo Niškoj transfuziji kada oni organizuju akcije. Pritom, razlikujemo dve vrste tih akcija. Jedne su otvorene za građanstvo, odvijaju se u prostorima Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici, dinamikom trenutno 2 puta mesečno, sa tendencijom da to bude i češće. Najverovatnije će sada od oktobra, ako ne bude bilo oktobra, onda sigurno novembar, bit će 3 ili 4 akcije mesečno. I imamo akcije zatvorenog tipa koje se organizuju kao, recimo, Tigar Tires, Tigar AD, policija, škole, srednje itd. Znači, u tim većim, da kažem, kolektivima. I to su najčešće akcije zatvorenog tipa, znači za radnike tih korporacija ili, da kažem, tih ustanova. Sve u svemu, što se davalaštva tiče, znači davaoci krvi sada nemaju više mogućnosti da daju krv našoj transfuziji, već isključivo Niškoj transfuziji. Niška transfuzija prikuplja tu krv, nosi krv u Niš, tamo se radi testiranje, pri čemu se koriste najsavremeniji testovi, najsofisticiraniji aparati, a sve u cilju povećanja bezbednosti krvi i krvnih produkata za krajnjeg korisnika, odnosno za pacijenta. Kada se krv istestira u tim većim ustanovama, onda se otuda distribuira malim bolničkim bankama krvi, kao što je recimo Pirot.